U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hamim. Objava knjige je od Allaha, moćnog, mudrog. Stvorili smo nebesa i zemlju i šta je između njih jedino s istinom i rokom određenim, a oni koji ne vjeruju u ono čime se opominju, odvraćeni su. Reci, jeste li vidjeli šta prizivate mimo Allaha? Pokažite mi šta su to stvorili od zemlje ili imaju oni udio u nebesima. Dajte mi knjigu prije ove ili tračak znanja, ako istinu govorite. A ko je zabludjeliji od onog ko mimo Allaha priziva onog komu se neće odazvati do dana kijameta, a oni su prema zovu njihovom nehajni? A kad se ljudi saberu, bit će im neprijatelji i bit će u obožavanje njihovo nevjernici. I kad im se uče ajeti naši jasni, govore oni koji ne vjeruju za istinu kad im dođe, ovo je sihr očiti. Ili govore, izmišlja ga, reci, ako sam ga izmislio, pa ne vladate sa mnom zbog Allaha nimalo. On je najbolji znalac onog šta o njemu govorite. Dovoljan je on svjedok između mene i između vas, a on je oprosnik, milosrdni. Reci, nisam bio novina od poslanika i ne znam šta će sa mnom učiniti, niti sa vama. Slijedim jedino što mi se objavljuje i ja sam samo opominjač jasni. Reci, vidite li, ako je od Allaha, a ne vjerujete u njega, a posvjedočio je svjedok od sinova Izrailovih, na sličnom njemu pa je vjerovao, a uzoholili ste se. Uistinu, Allah ne upućuje narod zalima. I oni koji ne vjeruju govore o onima koji vjeruju. Da je dobro, ne bi nas u tome pretekli. A kako se njime ne upućuju, to će reći. Ovo je laž stara. I prije njega je knjiga Musaova bila vodilja i milost, a ova knjiga je potvrda na jeziku arapskom da upozori one koji zulum čine i radosna vijest za dobročinitelje. Uistinu, oni koji kažu, gospodar naš je Allah, zatim istraju na pravom putu, tad neće biti straha nad njima i neće oni tugovati. Takvi će biti stanovnici dženeta, vječno će biti u njemu plaća za ono što su radili.
a vasijetili smo čovjeku prema roditeljima njegovim dobro. Nosila ga je majka njegova prisilno i rodila ga prisilno. A nošenje njegovo i odbijanje njegovo od dojenja je 30 mjeseci, dok, kad dostigne zrelost svoju i dostigne 40 godina, rekne, gospodaru moj, potakni me da zahvaljujem na blagodati tvojoj koju si podario meni i roditeljima mojim i da radim dobro s kojim si zadovoljan. I napredak meni u potomstvu mom. Uistinu, ja sam ti se pokajao i uistinu sam ja od muslimana. To su oni od kojih primamo najbolje što su radili, a preći ćemo preko zlih dijela njihovih među stanovnicima dženeta će biti. Obećanje koje im se daje istinito je. A onaj koji roditeljima svojim rekne, uf, vama oboma, plašite li me da ću biti izvađen, a već su minule generacije prije mene, a oni oboje preklinju Allaha, teško tebi, vjeruj, doista obećanje Allahovo je istina, tad govori, ovo su samo priče ranijih. Takvi su oni na kojima se obistinila riječ u zajednicama već prošlim prije njih, od džina i ljudi, uistinu, oni su gubitnici. I za sve što su radili bit će stepeni i da im ispuni dijela njihova, a njima se neće zulum učiniti. A na dan kad se oni koji nisu vjerovali izlože na vatru, pročerdali ste svoje dobre stvari u životu svom dunjalučkom i uživali u njima, pa danas ćete biti plaćeni kaznom prezrenom, zbog toga što ste se oholili na zemlji bez ikakva prava i što ste griješili. Ispomeni brata Adovog, kad je upozoravao narod svoj u pješčanim brdima, a doista su prolazili opominjači prije njega i poslije njega. Obožavajte samo Allaha, uistinu, ja se plašim nad vama kazne dana strašnog. Rekoše, jesi li nam došao da nas odvratiš od bogova naših? Pa daj nam to čime nam prijetiš, ako si od istinitih. Reče, samo je znanje kod Allaha, a prenosim vam ono s čim sam poslat, ali ja vas vidim ljudima koji ne znaju.
pa pošto ga ugledaše kao oblak koji napreduje ka dolinama njihovim, rekoše, ovo je oblak koji će nam kišu dati, naprotiv, to je ono što ste požurivali, vjetar, u njemu kazna bolna. Razara svaku stvar po naredbi gospodara njegovog, pa su osvanuli. Vidjele su se samo nastambe njihove, tako plaćamo narod prestupnika. I zaista smo osposobili njih u onom u čemu nismo osposobili vas, i načinili smo im sluh i vidove i srca, pa nije im koristio sluh njihov, nit vidovi njihovi, ani srca njihova nimalo, kad su nijekali ajete Allahove, i snašlo ih je ono čemu su se ismijavali. I doista smo uništili ono što je bilo gradova oko vas i izlagali znakove da bi se oni povratili. Pa što ih nisu pomogli oni koje su mimo Allaha uzimali bogovima kao sredstvo približenja? Naprotiv, iščezli su od njih, a to je bila laž njihova i ono što su izmišljali. I kad ti upravi smo skupinu džina da slušaju Kur'an, pa pošto su mu prisustvovali, rekoše, šutite, pa pošto je završeno, vratiše se narodu svom kao opominjači. Govorili su, o narode naš, uistinu, mi smo slušali knjigu objavljenu poslije Musa, potvrdu onog ispred nje, upućuje istini i tariku pravom. O narode naš, odazovite se pozivaču Allahovom i vjerujte u njega. Oprostit će vam grijehe vaše i zaštititi vas od kazne bolne. Ako se ne odazove pozivaču Allahovom, pa nije on taj koji će umaći u zemlji i neće on mimo njega imati zaštitnike. Takvi su u zabludi očitoj. Zar nisu vidjeli da je Allah koji je stvorio nebesa i zemlju, a nije se umorio stvaranjem njihovim kadar da oživi mrtve? Svakako, uistinu, on nad svakom stvari ima moć. A na dan kad se oni koji ne vjeruju izlože na vatru, zar ovo nije istina, reći će, svakako, gospodara nam našeg, reći će, pa iskusite kaznu zato što niste vjerovali.
Zato se strpi, kao što se strpio odlučni između poslanika i ne požuruj im, kao da su oni na dan kad vide ono u čime im se prijetilo zadržani samo čas dana. Informacija je to. Pa hoće li biti uništen iko osim naroda grešnika?